Učešće u mirovnim misijama većina smatra najvećim uspjehom u vojničkoj karijeri, jer se za takve operacije biraju stručni i iskusni kadrovi koji trebaju u najboljem svjetlu predstavljati svoju zemlju u svijetu. U misiju odlučna podrška u Islamsku republiku Afganistan ispraćena je 9. rotacija pješadijske jedinice i 3. rotacija jedinice vojne policije oružanih snaga Bosne i Hercegovine. To se tiče jedinice 5. pješadijske brigade, koja se upućuje, to je pješadijska jedinica od 45 pripadnika, od kojih su 4 žene i to je standard koji mi redovno održavamo i uvijek imamo dovoljno zainteresovanih kandidata i ženskog spola za učešće u misijama. Također imamo iz brigade taktičke podrške, imamo 8 vojnih policajaca, od kojih je također jedna žena i otprilike je to na isti način i izvršena i priprema. Tokom mirovnih misija pripadnice oružanih snaga Bosne i Hercegovine se susreću sa novim kulturama i različitim tradicijama. Iako privikavanje na novu sredinu i klimu nije jednostavno, vojnici su pripremljeni za nove uslove rada i uspješno obavljaju postavljene zadatke. Do sada nije bilo većih incidenata niti žrtava, svi su se vratili kući. Povratak 53 vojnika iz Afganistana očekuje se u junu 2019. godine. Po 6 mjeseci se priprema od samog izbora, pa prolazi se kroz različite faze, kroz vrlo zahtjevnu obuku, iako su oni profesionalci, mi naprosto se borimo protiv onoga što se zove rutina. Dakle, rutina je nama najveća opasnost i ne dozvoljavamo do zadnje minute, ili kako bi to sportski rečeno, do produžetaka, da se vojnici opuštaju, tako da držimo ritam sve do njihovog povratka u državu. Opredjeljenje Bosne i Hercegovine za učestvovanje u mirovnim misijama širom svijeta trebalo bi olakšati put ka Evropskoj uniji i NATO integracijama. Ono što rade pripadnici oružanih snaga, rade za interes države Bosne i Hercegovine i mislim da su jedni od najboljih ambasadora države Bosne i Hercegovine. Naravno, u narednom vremenskom periodu mi ćemo nastaviti sa mirovnim misijama i UN i NATO vođenim misijama, ali i EU vođenim misijama, sa tendencijom da u 2019. godini povećamo kontribuciju. Oružane snage Bosne i Hercegovine od svog osnivanja do danas bile su uspješno angažovane u operacijama podrške miru širom svijeta u Iraku, Afganistanu, Kongu, Maliju, a od prošle godine i u Centralnoafričkoj republici.